Vrijednom donacijom Tuzlanskom merhametu bosanska stranka danas je obilježila 19 godina postojanja. Članovi ove stranke istakli su kako je u vrijeme krize ovakav humani čin najbolji način da se pomogne socijalno ugroženim građanima. Poluprazan magacin Tuzlanskog merhameta danas je napunila vrijedna donacija koju su u povodu 19 godina postojanja uručili članovi bosanske stranke. Hrane u magacinu nema. Nismo dobili sredstva od vlade kantona. Očekujemo da se što prije to desi. Nastojimo da ne dođe do otpuštanja niti reduciranja broja korisnika. Danas nas je Mirnes prijatno obradovao da se sredstva za proslavu usmjere u narodnu kuhinju i primjer je da i drugi se ugledaju u to, da sredstva usmjere za potrebe ove javne narodne kuhinje. Kako je velikom broju socijalno ugroženih građana obrok iz narodne kuhinje jedini u toku dana, njen rad ne bi se smio dovesti u pitanje, mišljenja su iz bosanske stranke. Upravo zbog toga, kako su istakli predstavnici ove stranke, oni svoju godišnjicu ne slave, nego obilježavaju kroz pomoć merhametu. Odlučili smo da budemo korisni, da pomognemo narodnu kuhinju efendija Adila Pezerovića, da onaj rad koji on uložio, ovih 3.500 ljudi, ojačamo, pogotovo zbog ovog svega što je bio rezultat neusvajanja budžeta i inače teške ekonomske krize i u budžetima. Pozivamo i sve ostale da na sličan način obilježe značajne datume, jer je to mnogo korisnije i humanije dok traje ovakva ekonomska kriza. Dodjela ove vrijedne donacije bila je prilika da se ukaže i na simboliku 9. maja, dana pobjede nad fašizmom, kada je bosanska stranka 1994. godine formalno i osnovana. Njeno članstvo tako napominje da će se i dalje boriti da opravdaju povjerenje koje su im dali građani, i to kroz borbu za ravnopravnost, ekonomsku održivost i poštivanje osnovnih ljudskih prava. Tim povodom održana je konferencija za medije u Merhametovoj narodnoj kuhinji Tuzla. U stanju teške ekonomske krize, predstavnici bosanske stranke na čelu sa predsjednikom Mirnesom Ajanovićem 19 godina postojanja stranke odlučili su obilježiti prikladnom donacijom Merhametovoj narodnoj kuhinji. Evo mi danas obilježavamo 19 godina postojanja. Ne proslavljamo ni na kakav način, jer smatramo da je u ovakvom teškom stanju, teške ekonomske krize, bilo kakvo proslavljanje neprimjereno. I upravo smo zbog ovakvih okolnosti, kako je istakao efendija, koji je puno dao i samog sebe i svi ovi radnici kako bi pomogao ljudima kojima je sada najteže, mi smo se odlučili da ono što bi potrošili za tu nekakvu vrstu proslave damo u narodnu kuhinju i pokušamo dati taj bar minimalni doprinos svemu ovome što radi efendija Pezerović i svi ostali. Direktor merhameta Tuzla Adil Efendija Pezerović istakao je da je svaka donacija narodnoj kuhinji u ovim teškim vremenima veoma značajna. Nama je posebno drago da evo danas Mirnes sa svojim saradnicima zijaretio narodnu kuhinju, dao veliku podršku novčanu koja nam znači da evo možemo za naredni period pripremiti obroke za naše korisnike. Predstavnici merhameta i bosanske stranke pozvali su i druge da na sličan način obilježe značajne datume.